Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici, rekao je da Evropska unija podržava lokalni razvoj i podsjetio da je poslednjih 18 godina kroz različite projekte gradovima i opštinama odobreno skoro 300 miliona evra. Fabrici je naglasio da je to učinjeno u saradnji sa centralnim vlastima i da predstavlja bitan instrument podrške razvoju ekonomske i socijalne infrastrukture. U saradnji sa Ministarstvom za evropske integracije u martu je za sve lokalne samouprave južno od Beograda pokrenut novi trogodišnji program pod nazivom EU Pro, ukupne vrednosti 25 miliona evra. Šest meseci kasnije, 34 lokalne samouprave dobile su odluke o finansiranju ukupno 40 projekata. Ovi projekti su uglavnom tiču poslovne infrastrukture, ekonomske infrastrukture. Mi kažemo da su to investicije u privlačanje investicija, tako da je to jedan alat koji nam omogućuje da se privuku dodatne investicije lokalne, ali i investicije koje su uvek za korist građana. Mi pokrivamo i Kragujevac, to su tri projekta, ali i u Šapcu i u drugim gradovima u Šumadi, ali iz istočne Srbije, južne Srbije, koja je korisnik ovih projekata. Ministarstvo za evropske integracije pružilo je podršku pripremi programa EU Pro, a sada je uključeno i u realizaciju. Članstvo u Evropskoj uniji strateško je opredeljenje Srbije, kaže pomoćnik ministra za evropske integracije Branko Budimir, i dodaje da je prioritet ekonomski održivi razvoj lokalnih samouprava. Podrška poboljšanju poslovnog okruženja kroz realizaciju projekata ekonomske infrastrukture svakako predstavlja važan nezaobilazan činilac ukupnog ekonomskog razvoja samih lokalnih samouprava. I mi svakako očekujemo da će ova sredstva koja su opredeljena na najneposredniji način doprineti novim investicijama, privatnim investicijama, razume se, javnim investicijama, zapošljavanju i poboljšanju životnog standarda. Kragujevcu je do sada kroz EU Pro odobreno finansiranje tri projekta: revitalizacija i proširenje brownfield lokacije u staroj industrijskoj zoni, izvođački projekat za sanaciju mosta preko reke Lepenice i izgradnja otvorenih sportskih terena u Velikom parku. To će prema rečima gradonačelnika Radomira Nikolića doprineti pozicioniranju centra Šumadije kao atraktivne poslovne lokacije. Za Kragujevac i Šumadiju ovaj program je od još veće važnosti, jer u prethodnih 10 godina Šumadija nije imala pristupa ovom tipu razvojne pomoći i ponosan sam što smo je dočekali spremni, jer to je dokaz da radimo strateški i da dugoročno gledamo na razvoj regiona i razvoj našeg grada. Duboko verujem da je početak novog razdoblja u domenu razvojnih programa i projekata u Srbiji, a mi ćemo učiniti sve napore da razvijemo i dokažemo naše kapacitete. Tokom boravka u Kragujevcu, šef delegacije Evropske unije Sem Fabrici sastao se sa gradonačelnikom Kragujevca Radomirom Nikolićem i predstavnicima regionalnih razvojnih agencija, a posjetio je i legat akademika Nikole Koke Jankovića, čija izgradnja je finansirana novcem grada Kragujevca i Evropske investicione banke.